Ko je ovo? Ko je to? Ko ovo ima tu naslice? Aha. Rec halo, halo. Rec halo. Rec halo, halo. Rec halo. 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 Aj, nemoj. Tako. Reci, mama. Halo, mama. Halo. Tako, reci, halo. Poljubi. Daj, poljubi ako. Daj. Poljubi. Daj, poljubi. Jezu, poljubila. Super, daj još jednom. Ako. Daj. Nećeš. Ne moraš.